Evo vidimo, dogodila se smrt Hrvati jednom poginule u Ukrajini, imate možda više nekih znanja o tome i evo kako gledate na situaciju. Koliko je zapravo ovo se tiče? Za sada ne, nedavno sam i sam bio u Ukrajini. To je zemlja u ratu, naravno da je uvijek opasno kada ste u ratu. Ovom prilikom izražavam sućut obitelji poginulog, njegovim prijateljima, ali isto tako sam i ponosan što je svoj život, nažalost, morao dati, ali dao je pomažući Ukrajini u herojskoj obrani, pomažući braniteljima, dostavljajući potrebe za sanitet, koliko sam shvatio. Dakle, zaista sam ponosan na njega i jako mi je žao što je morao dati život. Koliko ja znam, službeno nema nikakvih podataka i ljudi koji su tamo su na vlastitu inicijativu.